Paketi su nabavljeni zahvaljujući donacijama Islamskog centra iz New Yorka Belmont i Islamskog kulturnog centra iz Graca. Ukupno je za Prijepolje, Priboj i Novu Varoš obezbeđeno 100 paketa. U Prijepolje je opredeljeno 50 paketa. Znači, Prijepolje je regija koja ima najveći, da kažem, broj potencijalno oboljelih. Odmah je tu Priboj sa 30 paketa, Brodarevo 15, Nova Varoš 5. Znači, ukupno 100 paketa je ovaj put odvojeno za Polimsku regiju, gdje se naravno ubrajaju tri opštine Prijepolje, Priboj i Nova Varoš. Pored onih koji su na bilo koji način ugroženi koronavirusom, još jedan od kriterijuma pri odabiru ko će dobiti paket bio je i socijalni status porodica. Paketi su malo bogatiji, da kažem, u odnosu na ostale naše programe i akcije. Namijenjeni su strogo, znači, porodicama koje su na bilo koji način ugrožene pandemijom koronavirusa. Paket je u principu sa osnovnim životnim namirnicama. Pored osnovnih životnih namirnica tu je i nešto medicinskog, odnosno sanitetskog materijala. Namijenjen je prvenstveno za porodice, kažem, koje su na bilo koji način u kontaktu direktno ili indirektno sa koronavirusom. Naravno, tu će biti i jedan dio paketa namijenjen za porodice koje su slabijeg materijalnog stanja. Podela paketa u Prijepolju, Priboju i Novoj Varoši je samo deo donacija koju organizacija Hasena obezbeđuje u vreme pandemije koronavirusa.